Skupštinska većina u Bačkoj Palanci povećana je za jednog člana. Vladajućoj koaliciji pridružio se Savez vojvođanskih Mađara koji ima jednog odbornika u Skupštini opštine. Objavljeno je danas na konferenciji za novinare u opštinskom odboru Socijalističke partije Srbije. Pre nešto više od 3 meseca lokalnu vlast u našoj opštini formirale su stranke okupljene oko Socijalističke partije Srbije, odnosno Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Demokratska stranka Srbije i Pokret Dveri. Do sada je bilo više zasedanja, doneto je više značajnih odluka za dalji razvoj našeg grada i mislim da je to pozitivno ocenjeno i od strane javnosti, a i od strane viših organa vlasti. Bilo je različitih prozivki opozicionih stranaka na regularnost samih sednica, pogotovo onih prvih, ali evo danas mogu da kažem potpuno sigurno i potvrđeno je da su sve sednice koje su do sada održane bile regularne i da su sve žalbe u Upravnom sudu od strane opozicionih odbornika i stranaka odbačene. Veliko mi je zadovoljstvo što će koalicionu većinu u Bačkoj Palanci od danas pojačati i Savez vojvođanskih Mađara koji u opštini Bačka Palanka, odnosno u Skupštini opštine, ima jednog odbornika. Iz više razloga je za nas to značajno, pre svega doprineće daljem negovanju dobrih međuljudskih i međunacionalnih odnosa u samoj opštini, što mislim da je značajno za sve naše stanovnike. Drugo, Savez vojvođanskih Mađara je značajan činilac pokrajinske administracije i mislim da može da doprinese značajno u realizaciji krupnih i značajnih projekata koji se tiču naše opštine. Napominjem da opštinska vlast ovog momenta ima izuzetno dobru saradnju sa republičkom vlašću, da je dobra komunikacija i sa pokrajinskom vlašću, a da će učešće Saveza vojvođanskih Mađara u opštinskoj vlasti doprineti produbljivanju tih odnosa. Time će koaliciona većina biti ojačana, bit će stabilnija i mislim da je to za sve građane naše opštine veoma značajno. Izborni ciklus je završen i mislim da svi zajedno, vođeni samo zajedničkim interesom, treba da se okrenemo poslu. Treba da kažem da nam je veoma drago da u opštini Bačka Palanka smo na ovim izborima obezbedili jednog odbornika u Skupštini opštine Bačka Palanka i mislimo da je to veliki napredak u odnosu na prethodni period i da će sam taj čin izbora odbornika u Skupštini opštine Bačka Palanka obezbediti jedan bolji položaj naše nacionalne zajednice Mađara ovde u opštini Bačka Palanka. Mi smatramo da ćemo u narednom periodu imati veoma dobru saradnju sa većinskom koalicijom, normalno uvažavajući da je naš interes uvek da budemo u tom timu koji će imati uslove da pomogne našoj nacionalnoj zajednici i u tom smislu mi smo vodili veoma dobre, korektne i korisne razgovore sa predsjednikom opštine i mislimo da će to sve što smo dogovorili ostvariti u interesu nacionalne zajednice Mađara ovde u Bačkoj Palanci, a ujedno u interesu svih građana opštine Bačka Palanka, jer to su nerazdvojivi interesi. To su naši zajednički interesi. Ja bih samo dodao da će se opštinski odbor Saveza vojvođanskih Mađara truditi da iskoristi sve resurse koje nam stranka omogućava, što u pokrajini, što u Republici Mađarskoj, da pomognemo našem gradu. I u izbornoj kampanji sam rekao da smo se mi tim ciljem vodili i pre izbora kada smo bili opozicija, kada nismo imali odbornika, a mislimo da ćemo te stvari koje su bitne za grad kao i za našu nacionalnu zajednicu puno više moći da realizujemo kao deo vlasti. Morao bih da napomenem da mi je izuzetno bitna dalja saradnja i sa drugim manjinskim zajednicama, pogotovo sa strankom vojvođanskih Slovaka. Stranka vojvođanskih Slovaka za sada nije deo vladajuće većine, ali se ja iskreno nadam da će u narednom periodu i ona postati deo vladajuće većine.